Dobar dan, gledate 60 minuta. Evo nekih priča kojima se bavimo do 18 sati. Advokati počeli štrajk. Kako će to uticati na kompletan sistem? Šta je sa hitnim slučajevima? Iz vlade kažu da je ta odluka bez utemeljenja u pravnom sistemu. Vakcinacija se od jutros odvija i u šoping molu u Podgorici. Cilj Ministarstva zdravlja je da se na taj način imunizacija približi i mladima. Koliko znamo o potrošačkim pravima? Da li nas sistem štiti? Pitamo direktoricu Centra za zaštitu potrošača. Međunarodni dnevni voz na relaciji Bar Beograd Bar saobraćaće od 15. juna. Slijede vijesti dana, izdvaja ih naša Anđela Šestović. Anđela, dobar dan. Iris, dobar dan tebi i dobar dan svim našim gledaocima. Radna sedmica počela je sljedećim vijestima. Danas je oko 700 advokata stupilo u štrajk. Advokatska komora naložila je advokatima da ne ulaze niti borave u prostorijama sudova, tužilaštava, policije ili državnih organa po bilo kom osnovu. Odluka komore da obustavi pružanje pravne pomoći na teritoriji zemlje sve dok vlada ne izuzme djelatnosti iz primjene zakona o fiskalizaciji donijeta je u četvrtak na vanrednoj sjednici Skupštine komore koja je održana elektronskim putem. Odluka advokatske komore je nezakonita i nema utemeljenja u pravnom sistemu zemlje, saopštili su iz vlade komentarišući odluku o stupanju u štrajk. Kako navode, time je odlukom komore narušeno pravo na rad koje je garantovano Ustavom i međunarodnim dokumentima na čiju primjenu se obavezala Crna Gora. Osim toga, iz vlade su ukazali na to da je narušeno i pravo na odbranu. Vlada, kako navode u saopštenju, ohrabruje advokate koji nisu dali saglasnost za obustavu rada da nastave redovne aktivnosti. Najgore što se dešava na prostorima Balkana je što se žrtve koriste u političke svrhe, kazao je premijer Zdravko Krivokapić, koji boravi u dvodnevnoj posjeti Bosni i Hercegovini. On je odgovarajući na pitanja novinara kazao kako je zbog Srebrenice krenuo u proces razrešenja ministra, iako je, kako kaže, znao da to može da bude jedan pokušaj rušenja vlade. Njemu je, kako poručuje, važniji sporazum koji je potpisao od toga koliko će da traje vlada. Nema toga rata koji je vrijedan, koji se vodi iz ovih ili iz onih rata. Jer žrtve niko ne može povratiti. I to je nama poruka da jedno za svakda shvatimo da je pomirenje važnije od bilo kakve svađe. Da naši pogledi, koji su nekad pogledi, rekao bih i mržnje, ne govore nikome dobro. Jedina poruka, poruka je poruka ljubavi. U Skupštini Crne Gore raspravljalo se o predlogu zakona o izmjenama i dopuni zakona o socijalnoj i dječjoj zaštiti, a kojim je predviđeno da se uvede dječji dodatak od 30 eura za djecu do navršene 6. godine. Predlog zakona podnijeli su poslanici DF-a Slaven Radunović, demokrata Boris Bogdanović, pokreta za promjene Branka Bošnjak, SMP-a Dragan Ivanović i URE Miloš Konatar. Ja bih želio da kažem da je ovo samo dio paketa koji smo spremili za građane Crne Gore kako bi im olakšali tešku materijalnu situaciju. Da li on u potpunosti do kraja onakav kakav smo mi željeli, nije. Ali imajući u vidu, što su moje kolege rekli, imajući u vidu ekonomsku situaciju i ovo što nas je zadesilo sa COVID krizom i stanje u budžetu Crne Gore, jasno je bilo da u ovim vremenima nije moglo da se uradi više, odnosno da prosto nema novca u budžetu da bi obuhvatili svu djecu i povećali visinu dodatka. Predsjednik kluba poslanika koalicije Crno na bijelo Miloš Konatar kaže da će URA podržati zakon o tužilaštvu kada bude vraćen na ponovno glasanje. Na preskonferenciji te partije saopšteno je kako su pisanja pojedinih medija u stvari napadi na dvije poslanice stranke, Suadu Zoranić i Boženu Jelušić, i još jedan od pritisaka sa kojima se suočava parlamentarna većina. Kako dodaju, URA nikada neće glasati po direktivama, već po principima. Kvazi portali, kvazi mediji, kvazi novinari mogu da pišu
što hoće, ne mogu zaustaviti proces promjena koji se dešava u Crnoj Gori. Poslanici poslaničkog kluba Crno na Bijelo uvijek glasaju isključivo principijalno. Dakle, i kada smo glasali za zakon o slobodi vjeroispovijesti, i kada smo glasali da rezolucija o Srebrenici uđe na dnevni red Skupštine Crne Gore, i onda kad smo glasali za izmjenu zakona o tužilaštvu, isto tako ćemo principijelno podržati smjenu ministra Leposavića koji je tražio premijer Krivokapić. Time nedvosmisleno šalju poruku cijeloj Crnoj Gori da im nije potrebna Crna Gora kao zajednica građana, nego Crna Gora kao zajednica nepopravljivo zavađenih naroda u okruženju nacionalističkog kiča obe varijante bez ikakve dugoročne perspektive. To je ono što je poruka koja ide napadima na uru. Ishoda od posljedica koronavirusa u našoj zemlji danas. Na osnovu 818 uzoraka otkrivena su još 43 nova slučaja. Aktivnih slučajeva u našoj zemlji sada je 1051. A od danas je građanima na raspolaganju novi punkt za vakcinaciju protiv koronavirusa u tržnom centru Delta City u Podgorici. Radno vrijeme punkta je od 10 ujutro do 20 sati. Dostupne su vakcine proizvođača Sinopharm i AstraZeneca. Podsjetimo, do sada je u našoj zemlji vakcinisano oko 157.000 građana. Arhijerejski sabor Srpske pravoslavne crkve, na kojem bi trebalo da bude izabran novi mitropolit Crnogorsko-Primorski, počeo je danas u hramu Svetog Save u Beogradu. Očekuje se da će glavne teme ovog najvišeg zakonodavnog crkvenog tijela biti i izbor mitropolita Zagrebačko-Ljubljanskog, kao i episkopa Valjevskog. Tema sabora će, prema najavama, biti i potpisivanje temeljnog ugovora Srpske pravoslavne crkve i Crne Gore. Saborom predsjedava patrijarh Porfirije, episkop Budimljansko-Nikšićki i administrator mitropolije Crnogorsko-Primorske Joanike rekao je za dan da sabor u majskom zasjedanju traje više dana. Kako je istakao, nije običaj da se prije izbora mitropolite javno pominju mogući kandidati da se ne bi vršio bilo kakav pritisak na sabor. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić kaže kako će ta zemlja biti ekonomski jača od svih država Evropske unije. On je to poručio u video poruci na Instagramu, saopštavajući da je prosječna plata u martu 555 eura. Kako kaže, Srbija više nije zemlja gubitnika, već pobjednika. Košarkaši budućnosti Voli i Crvene zvezde večeras igraju četvrti meč finala ABA lige. Crvena zvezda vodi 2-1 u seriji i ima novu meč loptu za titulu. Podgoričani će sa druge strane pokušati da odbrane domaći teren i izbore majstoricu u Beogradu. Prije dva dana slavili su 75-71. Meč u Morači počinje u 20:30. U utorak pretežno sunčano, vjetar južnih smjerova slab do umjeren. Jutarnja temperatura vazduha od 10 do 20, najviša dnevna od 22 do 30 stepeni. Iris, toliko u dnevnom žurnalu. Hvala, Anđela. U nastavku advokate pitamo kako će se njihov štrajk odraziti na kompletan sistem, na rad institucija, zahtjeve građana. Čućemo i šta o tome kažu u vladi. Vidimo se za nekoliko minuta. Dobrodošli nazad. Advokatska komora od danas je u štrajku. Advokatima je naloženo da tokom obustave rada ne ulaze niti borave u prostorijama sudova, tužilaštava, policije ili državnih organa po bilo kom osnovu. Iz vlade kažu da je ta odluka bez utemeljenja u pravnom sistemu. A o tome naša Kristina Bajić. Štrajk advokata počeo je danas, a šta on sve podrazumijeva, pitamo advokata Andreja Raspopovića. Andrej, dobar dan. Dobar dan. Pa evo, šta podrazumijeva štrajk? Pa advokati u Crnoj Gori zvanično 24. maja zauzeli su stav da će obustaviti pružanje pravne pomoći kako fizičkim, tako i pravnim licima u Crnoj Gori. Advokati će svakako nastojati da obezbijede neki minimum rada kako bi se proces koji se odnosi konkretno na fizička lica
a i na pravna, ne bi odvijao na način da oni trpe određenu štetu. Tako da u tom smislu advokatska komora neće pristupati, odnosno advokati advokatskoj komori neće pristupati sudovima, tužilaštvima i policiji. Konkretno zauzeli smo stav da nećemo pružati pravnu pomoć u slučajima gdje je to nužno procesnim zakonima, konkretno zakonikom o krivičnom postupku. Vlada je danas ranije kazala i oglasila se da je stav advokata bez pravnog utemeljenja. Vidite, takav stav vlade smatram da je izuzetno loš sa stanovišta prava i pravne sigurnosti u Crnoj Gori. Smatram da je vlada ovim stavom dala sebi za pravo da komentariše odluke koje nisu u njenom domenu. U tom smislu stav vlade kao takav može da postoji, ali svakako ni na koji način ne može se cijeniti da su odluke koju je potpisao najveći broj advokata u Crnoj Gori, odnosno ikad od kad se osnivaju skupštine u advokatskoj komori, da se smatraju da su nezakonite. Jednostavno, upravni odbor je morao da potvrdi ono što je odluka većinskog broja članova advokatske komore i prema tome svi organi u Crnoj Gori, nadležne institucije, pa i vlada moraju se odnositi kao nečemu što je naše pravo da u ovom trenutku obustavimo pružanje pravne pomoći. Kakav je stav većine? Ima li onih koji bi radili uprkos štrajku vašem? Vidite, ono što je definitivno, nekih 700 advokata je potpisalo i dalo saglasnost da se stupi u obustavu rada, koje mi kolokvijalno nazivamo štrajk. I u tom smislu tu je nesporan stav i odluka advokatske komore. Konkretno, postoji određeni broj kolega koji smatraju da štrajk nije dobar model da se dođe do nekog cilja i mi potpuno smatramo da je to legitiman stav naših kolega, naročito u situaciji što čak i ti koji su protiv, također su protiv fiskalizacije. Znači, fiskalizacija je, što se tiče manje više svih advokata u Crnoj Gori, potpuno nesporna u tom dijelu da se ne može primijeniti na advokate. Kako će uticati na cjelokupan sistem, na građane? Vidite, koliko god bude u našoj moći da obezbijedimo građanima pravnu pomoć u dijelu kojom ne bismo remetili uslovi i u kojima se ne bismo našli u situaciji da sami sebi, što kažu, da skačemo u stomak, mi ćemo izlaziti u susreti. Svi prekluzivni rokovi, odnosno rokovi zbog kojih eventualno mogu da nastanu štetne posljedice po građane, mi ćemo poštovati do kraja. Pisat ćemo sve predloge, zahtjeve, žalbe, sve što bude neophodno, prigovore na izvršenja i tako dalje. Sve ono što je, da kažem, vezano za rok, građani će imati mogućnost da dobiju pravnu pomoć na način kao što su imali do sad. Ključno nam je da jednostavno pokažemo i državi i društvu da mi nismo neka organizacija paralelna u državi, već da smo mi ravnopravni činioci pravnog sistema koji jednostavno ne prihvataju da se na ovaj način vlada ophodi prema njima i u tom smislu ovo je jedini način na koji mi možemo da se izborimo za svoje pravo. Što će biti sa pritvorskim slučajevima? Kažem, to je ključni osnov i razlog zbog kojeg ovaj štrajk, odnosno obustava rada, naročito ima uticaj i odjeka u javnost. Mi nećemo pristupati pritvorskim predmetima, nećemo izlaziti ni kod tužioca, ni kod sudija za istragu, da bi pružili pravnu pomoć okrivljenima. Tu je odluka suda veoma teška, oni u principu nisu u mogućnosti da nekome odrede pritvor, naročito u situacijama gdje je obavezno prisustvo branioca, ali naravno postoje neki modaliteti koje bi možda država mogla da primijeni, ali u svakom slučaju to bi predstavljalo izvjesno kršenje zakona. Očekujete li rješenje ove situacije uskoro? Vidite, mi moramo da nađemo rješenje za ovu situaciju. Ovo je jednostavno situacija koja ne odgovara apsolutno nikome.
nismo ušli i došli da pričamo sa neke pozicije da je štrajk opcija. Nama je štrajk, nažalost, jedino preostalo sredstvo da bismo došli do cilja da se ne fiskalizujemo na način kako je to planirano ovim zakonom. Ono što mogu da kažem da je ruka advokata i advokatske komore pružena i da smo mi spremni da izađemo u susret svim mogućnostima vezano da se vratimo za pregovarački sto, da nađemo model oko kojeg možemo da pričamo i tako dalje, ali jednostavno na način na koji je to postavilo Ministarstvo financija u ovom trenutku, mislim da mi tu nemamo prostora za neku dalju priču. Smatram da bi vlada trebalo da možda organizuje u okviru svojih ministarstava, konkretno da se u cijelu priču uključi Ministarstvo pravde koje je nadležno za rešavanje pitanja koje se tiču advokature, i da eventualno predloži još neke ljude koji bi uzeli učešće i gdje bi se napravili neki okrugli stolovi, paneli i tako dalje, gdje bi se ukrstili pravna argumentacija, stavovi, ono što je jednostavno život za nas advokate, kako bismo došli do najboljega rješenja. Hvala vam mnogo na izdvojeno vremena. Hvala i vama. Iris, to bi bilo to za ovo uključenje od nas. Idemo u studio nazad. Podsjećamo, u vladi smatraju da je odluka advokata nezakonita jer, između ostalog, kako kažu, ne sadrži pravni osnov, narušava pravo na rad koje garantuje Ustav. Kako je saopšteno, država je uradila sve da olakša primjenu zakona, te ne postoje, dodaju, opravdani argumenti za izmjenu propisa u smislu izuzimanja djelatnosti iz zakonske norme. Kao prvo, naš pravni sistem ne poznaje institut obustave pružanja pravne pomoći. Ono što je moguće uraditi i što je potpuno legalna mogućnost je obustava rada u vidu štrajka. Međutim, odlukom advokatske komore i uputstvom koje je donijeto uz tu odluku, svim advokatima je naloženo da se moraju pridržavati te obustave rada, obustave pružanja advokatskih usluga, u protivnom će protiv njih biti pokrenut disciplinski postupak. Osnovni princip koji je i propisan zakonom o štrajku u članu 2 je da je štrajk dobrovoljan. Dakle, na vama je kao zaposlenom ili kao pripadniku jedne djelatnosti da li ćete štrajkovati ili nećete štrajkovati. Ako ste donijeli odluku da ćete štrajkovati, vi ćete štrajkovati. Međutim, ukoliko niste saglasni sa takvom odlukom, ukoliko hoćete da radite, niko nema pravo da vas primorava da štrajkujete. Rješenje situacije je vrlo jasno i mi smo ga nudili i u prethodnom periodu advokatima. Dakle, da se razgovori nastave, ali razgovori u smislu... Vakcinacije se od jutros odvijaju u shopping molu u Podgorici. Cilj ministarstva je da imunizaciju približi i mladima. Tom temom bavio se naš Aleksandar Kalesić. Vakcinacije i revakcinacije započeli su jutro u 10 sati u shopping molu Delta City, a mi o ovome razgovaramo sa doktorom Željkom Kalezićem. Željko, dobar dan. Dobar dan. Recite nam koliki je značaj toga što se vakcinacija održava u ovakvom objektu? Pa najveći značaj punkta u ovakvom objektu jeste što dosta ljudi cirkuliše u ovakvim objektima i u inostranstvu ste pokazali kao dobar trend, tako da prema informacijama 13 do 15.000 ljudi dnevno prođe kroz ovakav objekat i samim tim privlače više ljude da se vakcinišu. E sad, radno vrijeme ovog punkta je od 10 sati ujutro do 22 časa na večer. Radimo u dvije smjene, jedan ljekar i dva medicinska tehničara u jednoj smjeni i po jedan ljekar i dva medicinska tehničara u drugoj smjeni. Kako ide procedura? Procedura je vrlo jednostavna, dakle ljudi dođu sa ličnim dokumentom, zdravstvena knjižica ili lična karta, obično nema puno zadržavanja, brzo ide proces vakcinacije, prvo se prolazi kroz ljekarski pregled, u razgovoru sa mnom, da li ima nekih hroničnih oboljenja, znači neki opšti uvid, opšte stanje pacijenta. Nakon toga se pristupa vakcinaciji, obična je procedura nakon vakcinacije 10 do 15 minuta da se sjedi ovdje u ovom holu i to je to. Koje su vakcine dostupne?
Pa trenutno na ovom punktu dostupne su AstraZeneca i Sinopharm kineska vakcina. Kako je interesovanje bilo od jutros? Jutros ste počeli oko 10 sati? Jutros smo počeli s malim kašnjenjem, da, oko 10 sati, s tim što je interesovanje, da kažem, dosta dobro. Vakcinisano je za sad 30 ljudi, s tim što prilazi dosta ljudi, informišu se koje se vakcine primaju, koja je procedura i sl. Ko se najčešće vakciniša? Pa ne postoji sad neka određena grupa građana, uglavnom stoji i stari i mladi, tako da ne bih izdvojio jednu grupu sad posebno. Mislite da ovo može uticati na one koji su protiv vakcine, da možda promijene svoje mišljenje, da razmisle o tome da se vakcinišu? Da, da, upravo to mislim da je i prednost ovakvog objekta, jer ljudi uglavnom dobijaju informacije preko javnih servisa, s tim što su dostupne svakojake informacije, one zvanične i nezvanične. Ovako su ljudi u prilici da iz prve ruke, što se kaže, dobiju informacije konkretno o procesu vakcinacije. Čini se da je epidemiološka situacija u našoj zemlji blaža, međutim to ne znači da treba da se opuštamo. Jeste, definitivno jeste, smanjen je broj oboljelih, što je značajno dobro. Međutim, ono što je značajno da se ne treba opuštati u ovakvoj situaciji, zbog toga i prednost vakcinacije sad, kad je ta epidemiološka krivulja u padu, svakako se bude veći odziv za vakcinu i ne treba se opuštati. Ono što bih naglasio da i nakon vakcine i revakcine ne dolazi do opuštanja građana, i dalje poštuju procedure nošenja maski, distance, higijene ruku i sl. Šta bi vi poručili građanima? Koja je vaša poruka? Pa moja poruka građanima jeste da se odazovu masovno ovom pozivu na vakcinaciju, da se manje slušaju neke teorije zavjere koje su itekako prisutne u našem narodu. Evo da dođu na ovakvim punktovima, da se direktno informišu o vakcinaciji i to je to. Hvala vam puno na razgovor. Hvala vama što ste došli. Dakle, vakcinacija će se u Delti odvijati od 10 sati ujutro do 10 sati uveče. To je bilo to od nas za ovo uključenje. Potrošačka prava krše se često, ipak građani rijetko ulaze u sporove zbog toga. Koliko znamo o tome, da li nas sistem štiti, pitamo direktoricu Centra za zaštitu potrošača, Olgu Nikčević. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, hvala. Koliko mi uopšte znamo o potrošačkim pravima i koliko često prijavljamo kršenja? Pa, ja bih mogla da kažem koliko znamo, to je zaista pitanje, jer ljudi jednostavno neće da znaju. Kako da vam kažem, mi 20 godina radimo na tome, na edukaciji, na razne načine. Međutim, ljudima je muka da se bave tim. Velika se priča prospe oko toga zašto se dijele leci. Mi smo čak radili tako da smo u korpe ljudima stavili naši volonteri su stavljali u korpe ljudima prilikom trgovine, a oni na licu mjesta ga izbace. Znači, oni jednostavno neće nešto što je sažeto u dvije stranice, a morali bi čitati možda 20 ili 30, oni to neće za svoju korist da pročitaju. A koliko znaju, ne baš mnogo, jer vidim po tome kako pogrešne korake prave prilikom žalbi na ono što se, recimo na proizvode koje kupe, naprave neke pogrešne korake i na taj način oni posle onemoguće sljedeći korak za žalbu. Jasno. Pa šta je osnovno? Šta bi trebalo uraditi za one koji su zainteresovani da nauče? Pa da vam kažem, oni koji su zainteresovani, oni su i naučili. Imaju oni, pa pogotovo danas preko interneta, uglavnom su to ti koji koriste internet, a ovi drugi, ne znam, oni dođu kod nas vrlo često kasno, kad su već upropastili neku svoju mogućnost da ostvare pravo. Ali, eto kažem, moglo bi to biti i bolje u svakom slučaju, ali svuda, u svim zemljama Evropske unije se stalno radi na podizanju svijesti potrošača, pa i kod nas, što se ne bi kod nas radilo stalno. Tako je. Jer uvijek ima nešto novo na tržištu. Pojavljaju se neki akteri koji hoće da prevare i tako dalje. Znači, čak i u uslovima savršenog znanja svojih prava postoji uvijek neka mogućnost da ćete naleteti na neku prevaru ili nešto tako. Jasno. Dakle, edukacija je osnov i biti oprezan u svakom slučaju. Pa informisati se ili preko interneta, a najbolje bi bilo možda preko CEZAP-a. Gdje se najčešće krše potrošačka prava kod nas? Pa da vam kažem, to su najčešće javne usluge, dobro što u zadnje vrijeme malo manje, baš u ovo posljednje vrijeme. I kad su u pitanju garancije. Znači, kod tehničke robe, bilo koje vrste robe koje pokrivaju garancije, tu je najčešće kršenje prava.
Jednostavno, prodavci ne prihvataju činjenično stanje, uvijek izvrdavaju, gledaju da prevare potrošače, a tu potrošači baš ne znaju kako da se ponašaju. Oni, recimo, kupite neku mašinu, ona se pokvari posle mjesec dana, ne radi nešto. Oni odmah kod prodavca, e, to je još i veliki korak, ako odu kod prodavca, nego idu pravo kod ovog, kako se zove, servisera. Da. A to je pogrešno. Jer ako ste kupili nešto prije mjesec, dva do tri mjeseca... Sigurno postoji garancija. Ne, garancija svakako postoji. Zakonska garancija postoji 2 godine. Znači, i čitav proizvod je pod garancijom. A prodavci često znaju da kažu, kad donesu proizvod na opravku, kažu, evo ovaj dio, baš ovaj dio nije pod garancijom. I jeste. Tu potrošači odustaju. I potrošači odustaju. Ili odnesu kod servisera umjesto da ponesu proizvod, da prijave kod prodavca. I to je prodavac, treba da se koordinira sa serviserom, a ne potrošač. Potrošača se to ne tiče. I pritom još ima pravo da u roku 3 mjeseca vrati proizvod bez obrazloženja, bez da kaže ne želim proizvod koji se pokvari u roku 3 mjeseca. I može, ima pravo da traži povraćaj novca ili novi proizvod. A koliko obično traju ti sporovi ako se uđe u njih? Da, to je vrlo jedno, to je pravo pitanje oko sporova. Kod nas to nije dobro regulisano. Naš zakon jeste u velikoj mjeri usaglašen sa zakonodavstvom Evropske unije. Međutim, nijesu stvoreni uslovi da se taj zakon isprovodi. Tako da, recimo, kad je u pitanju van sudsko rješavanje sporova, mi imamo arbitražu već godinama, 10 godina, ali to ne funkcioniše. Ne funkcioniše iz više razloga. Sad bi to bilo dosta opširno da se elaborira, ali evo vidite, u prošloj godini svega 5 slučajeva je bilo. A u Evropskoj uniji je skoro čitavo zakonodavstvo se rešava van sudski. Skoro sudski sporova da i nema. Sudovi uopšte nisu zauzeti u Evropskoj uniji sporovima potrošačkim, jer su to sporovi male vrijednosti. Kod nas također sudovi nisu zauzeti sporovima potrošačkim, ali iz drugih razloga. Jednostavno, potrošači odustaju, što je logično, jer su ti sporovi dugi, skupi i neizvjesni. A obično je riječ o iznosima do 500 eura, je li tako? Do 1000 eura, to su mali sporovi, sporovi male vrijednosti. I sad vi ako odete, recimo, zbog nekog televizora koji košta, recimo, 1000 eura, on to, Bog zna koliko će trajati na redovnim sudovima. Možda će se riješiti za 2 godine ili nikad, a troškovi rastu. Ispadne da su troškovi sudski daleko premaše vrijednost te stvari koja je u sporu. Tako da potrošači odustaju. U startu. A to trgovci, nažalost, znaju i onda pružaju stalno otpor. To je nevjerovatno. Znači, kad je u pitanju tehnička roba, zadnja riječ je ovog servisera. To što kaže serviser, to inspekcija uzima zdravo za gotovo, a taj serviser njega plaća ili ovaj trgovac ili proizvođač, te on je njihov čovjek, on će da donese odluku u njihovu korist i u 80% slučajeva donosi u njihovu korist odluku. Tako da je potrošač zaista nezaštićen. Dakle, država bi trebalo čvršće da stane iza potrošača? Država bi trebala da u potpunosti usaglasi naše zakonodavstvo sa evropskim, što nije slučaj, pogotovo uslovi za implementaciju tog zakona obezbijeđeni. Trebalo je po najnovijim ovim promjenama zakona da se otvore još nekakve, da se obezbijede, kako rekla, tijela za van sudsko rješavanje sporova pored arbitraže. Međutim, kako kažu, nije se niko još prijavio, ali da bi se prijavio treba nešto uraditi, treba nešto učiniti na tom planu. Tu ima dosta da se motivisati prije svega. Tu ima dosta da se radi da bi se to obezbijedilo. Kroz projekat Onosi što konzumiraš, koji realizujete u saradnji sa Evropskom unijom, Prvom televizijom, Televizijom Cetinje, i ovo će biti jedna od tema i negdje ćete navoditi primjere koji će sigurno pomoći svim našim građanima, jer svi smo mi potrošači. Da izdvojimo možda neke primjere.
A primjera ima dosta, ja ne znam, već su snimljeni neki slučajevi, ali nezgodno je to što ljudi neće da idu na televiziju. Evo, mi smo baš prije dva dana imali primjer i pa evo sad sam malo prije srela jednog potrošača koji također ima isti taj primjer u pitanju Elektroprivreda. E, recimo, ljudi koji su imali, potrošači koji su imali dugove po osnovu neplaćenih računa za struju, još i unazad 10 godina, oni su sklopili taj nekakav ugovor sa takozvani protokol sa Elektroprivredom i sad jedan potrošač koji je bio kod nas, on već nekoliko puta je obnavljao taj ugovor i uredno plaćao sve i desilo se da on za februar ove godine nije dobio, znači, račun. I on se javio na telefon njihov koji je naznačen na računu da se jave ako ne znaju, ako ne dobiju račun i slično. I oni su njemu rekli da on ima dug, evo precizno znam, da mu je za taj mjesec 102 eura. On je čovjek pošao na poštu, platio 102 eura. Međutim, sljedećeg mjeseca oni su njega isključili mu struju i obavijestili ga da su mu prekinuli ugovor i naplaćuju mu kamatu za ukupan dug na dva mjeseca koliko to već traje. Iako je on, znači, apsolutno nije, ako je čovjek već, ne znam, 4 godine ili 5 plaća uredno, ne vidim razloga da Elektroprivreda ne može da vidi, da shvati da je to zapravo njihova greška. Prvo, razlog, nije su dostavili račun. Drugi razlog, znači, dali su mu pogrešan račun, jer je logično ako je tražio da mu kažu cifru računa, da je uračunata i ta rata od 20 eura. I mi smo za njega pisali žalbu prije 2-3 dana. I evo sad nisam sasvim sigurna i bojim se da mi je negdje u glavi da mi je rekao ovaj naš pravnik da su odbili žalbu. To može, dakle, da bude jedna od naših tema za neko naredno gostovanje i definitivno ćemo razgovarati o tome jer je zbilja važna tema i svi moramo znati koja su nam potrošačka prava. Hvala vam mnogo na gostovanju. Nema na čemu i drugi put. Hvala vama. A međunarodni dnevni voz na relaciji Beograd-Bar saobraćaće od 15. juna. Cijene karata, kažu, su iste, a mogu se kupiti i mjesec unaprijed. Trenutno na relaciji Bar-Topčider-Bar saobraća noćni voz. Cijena vozne karte na relaciji Bar Beograd iznosi 21 euro i 3 eura za rezervaciju sjedišta. Cijena vozne karte na relaciji Podgorica Beograd iznosi 19 euro i 20 centi i cijena vozne karte na relaciji Bilopolje Beograd iznosi 14 eura i 60 centi. Iz željezničkog prevoza kažu da je tokom 2020. lokalni prevoz zabilježio pad od 45% u odnosu na godinu ranije. Kada je riječ o međunarodnom saobraćaju, putnika je manje bilo za 80%. Nije lako poslovati u takvim okolnostima, ali ono što je sada najvažnije jeste da vjerujemo da će se sveukupno stanje stabilizovati. Povjerenje putnika nam je uvijek bio najveći prioritet i zaista ćemo se maksimalno truditi u cijelom željezničkom sistemu da u potpunosti iskoristimo ljetnu turističku sezonu, da poboljšamo usluge i pružimo putnicima zadovoljstvo da koriste voz kao prevozno sredstvo. U voz se ne može ući bez zaštitne medicinske maske, a obavezno je i poštovanje fizičke distance. Kobe Bryant, Kevin Garnett, Tim Duncan čine ovogodišnju generaciju Kuće slavnih. Pored velikana košarke našlo se još jedno ime, možda manje poznato, Nav Bhatia. Nikada nije odigrao meč, niti je bio trener. Riječ je o najvjernijem navijaču Toronta. Evo priča o tome. Nav Bhatia je 1984. godine došao u Kanadu u potragu za boljim životom, a od 1995. kada su Toronto Raptorsi osnovani, pronašao je i tim koji će bodriti do dana današnjeg. Naime, Nav je navijač koji nikada nije propustio ni jedan meč Toronta za više od 2 decenije. Kada je legenda Kobe Bryant došao na posljednju igru u Torontu, prišao mi je i rekao: "Super fanu, želim da ti se zahvalim za sve što si uradio. Kreirao si kulturu dolaska na utakmice i povezivanja navijača, jačanja podrške timu."
Vlasnik sezonske karte, život u Kanadi počeo je kao prodavac automobila, oborio je mnoge rekorde u prodaji i vremenom postao vlasnik salona automobila. Nav Batije godišnje izdvaja 300.000 dolara kako bi djecu iz raznih zajednica doveo na mečeve Toronta. Svaki put sjedi na istom mjestu, pored terena, a kada su Raptorsi osvojili titulu 2019. postao je i prvi navijač u istoriji koji je dobio šampionski prsten. Ne vjerujem da sam ovdje. Ovo je nevjerovatan osjećaj. Oduvijek sam sanjao šampionatu, ali nikada nijesam sanjao da ću biti ovdje među vama, dobijajući ovaj prelijepi šampionski prsten. Stvarno sam počastvovan. Podsjećamo, Nav Batija prvi je navijač u kući slavnih. A NVO Fešta organizuje i snima neobične nastupe na još jedinstvenijim i neobičnijim mjestima. Jedan takav emitovan je prethodne sedmice sa Lovćena. Sa nama je jedan od organizatora, Luka Martinović. Luka, dobar dan i dobrodošli. Dobar dan i hvala na pozivu. Vidjeli smo sjajne kadrove. Kakve su reakcije? Reakcije su bile fenomenalne, kako tokom same premijere, tako i narednih dana. I danas nam stižu poruke hvale i oduševljenje naroda, jer kažu da je to stvarno jedna lokacija koju smo predstavili na najljepši mogući način. A ko su učesnici i kako je snimano nešto o tome? Pa, učesnici su naš umjetnik crnogorski, to je Novak Radulović, poznati kao Noco u Sirius, i naša prijateljica Petra Radulović. Ona je operska pjevačica i primljena je na Bečkoj filharmoniji. Tamo nastupa i ona je upotpunila taj događaj gdje smo spojili taj dio elektronske muzike i opere u jedno na najvećem vrhu naše, na kruni Crne Gore, na samom mauzoleju. To ovako zvuči nespojivo, ali kada se posluša, definitivno se uklapa. Pa potrudili su se umjetnici da naprave taj jedan spoj nespojivog i da uradimo nešto što niko nikad nije uradio. To smo mi probali da spojimo i uspjeli smo u tome. A šta je cilj vašeg projekta? Prethodnih mjeseci ste promovisali brojne umjetnike i prenosili njihove nastupe putem društvenih mreža najčešće. Tako je. Cilj našeg projekta Spotlight je sama promocija i afirmacija umjetnika iz Crne Gore i same Crne Gore, kako narodu u Crnoj Gori, tako i narodu u inostranstvu, da mogu da dođu, da vide, da posjete Crnu Goru, da uživaju u prirodnim ljepotama. Također da se ne zaborave sva ta kulturna dobra koja Crna Gora posjeduje i da se mladi malo osvijeste da Crna Gora posjeduje sve to, pa kroz tu elektronsku muziku mi njima to primičemo, jer novije generacije više su bazirane ka toj vrsti muzike. Spotlight projekat je krenuo tako što je došla korona, epidemiološka situacija, jer primarni cilj naše organizacije je organizovanje manifestacija. Kako smo bili spriječeni u tome, mi smo rekli hajde da dođemo ljudima u domove. I onda smo počeli da snimamo te spotlight projekte na jedinstvenim lokacijama i da samim tim kroz premijere na našem YouTube kanalu, kroz neke televizijske kuće, mi njim uljepšavamo te dane kad su oni zatvoreni i kad ne mogu da prisustvuju nekim manifestacijama i događajima. I uspjeli ste u tome, a šta nas čeka u narednom periodu? Da li se u ovom trenutku može praviti neki plan? Pa u narednom periodu mi ćemo nastaviti da radimo na našem spotlight projektu, jer smo već napravili jedan brand, s obzirom da imamo već 7 tih spotlight videomaterijala, 7 je ovaj zadnji na Lovćenu, tako da smo mi tim napravili jedan brand s kojim ćemo probati da nastavimo, ali se nadamo i da će ova situacija sa epidemijom biti mnogo bolja i da ćemo moći da organizujemo manifestacije gdje će ljudi fizički moći biti prisutni i uživati u samoj muzici, druženju i zabavi. Uživati uživo. Tako je. Hvala mnogo na gostovanju. Nema na čemu, hvala i vama. Sada kratko idemo na reklame. Vidimo se vrlo, vrlo brzo. Dobrodošli nazad u 60 minuta, 101,1 i Božo Bulatović. Čekaju nas Radio Titograd. Božo, dobar dan. Dobar dan, Iris. Veliki pozdrav tebi i gledalcima Prve televizije. Advokati zvanično danas počeli štrajk. Iz vlade kažu da je ta odluka neutemeljena. Dogovor se, čini se, u ovom trenutku ne nazire. Sve u redu. Nadam se će se dogovor brzo postići i da prije svega neće trpiti posljedice oni kojima je potreban i pomoć advokata i pravni lik, kako li sve što sve
stručno kaže, ja već nisam toliko stručan da govorim o tome. Iskreno, sve što se dođe do ovakvih situacija nije dobro, jer eto, objasnili su da će biti eventualno nekim slučajima koji zahtijevaju prisustvo advokata, vjerojatno u momentu. Ja sam se sam pitao šta ako neko danas bude uhapšen, treba advokat da ga zastupa, advokata nema, šta će onda da se desi, a znamo da po zakonu mora biti pravni zastupnik u tom momentu, da li po službenoj dužnosti ili po izboru, kako već to ide. Vjerovatno će oni to sve riješiti, ima tu mnogo dilema i kod građana, pitaju se šta, kako, na šta će to izaći, svi imaju neke svoje argumente, ali uglavnom, eto, vidim danas u osnovnom sudu ne, otprilike kod 120 zakaždanih suđenja, odloženo je 78, tako nešto, tako da to nije dobro da se dešava, nije dobro sudski sistem, nije dobro za građane. Evo, nadam se da će doći do nekog rješenja i da ćemo o ovoj temi ili na ovu temu staviti brzo tačku. Vakcinacija se od jutros obavlja i u shopping molu Delta City u Podgorici. Cilj Ministarstva zdravlja je da na ovaj način nekako se približi i mlađoj populaciji, da im imunizacija bude bliže. Tako je. Odlično razmišljaju. Iskreno, baš sam se oduševio kad sam čuo, jer znamo da je to mjesto u kome je koncentracija mladih i starih ljudi tokom dana jako velika. I eto, odlično. Još jedan dobar detalj u svemu ovome, ja kažem, poslom uvijek raduje kad u izvještaju kao danas nema preminulih, kad je broj novooboljelih mnogo manji nego što je bio i vidimo da ulazimo u neku ajde mirniju fazu i sva ova vakcinacija i ponašanje naših građana, kažem, nekako odgovornije čini da se nadamo nekim boljim vremenima, jednom lijepom ljetu, uspješnoj sezoni i da nešto malo živne i privreda, da neki kapital krene u sve ostale grane, da kažem, privrede i da svi osjete malo boljitka i da odahnu, jer ovo je zaista finansijski i zdravstveno kao god iscrpilo građane Crne Gore. A ne znamo mnogo o potrošačkim pravima. Malo čas si vjerovatno pratio priču, bila nam je u gostima direktorica Centra za zaštitu potrošačkih prava i u startu se kaže odustaje od sporova. Građani, pa evo, počeo od mene, ja prvi nekako kad primijetim nešto sebi da nešto nije u redu, kažem sebi, ma daj, gdje ću ja sada se jurim s njima po sudovima radi nekog tamo računa ili nešto. Jednostavno, nemam vremena, uzimam energiju, trošim energiju, pravim i nervozu, sve ono što ne voli čovjek da mu se dešava. Tako je sigurno sa mnogo građana koji imaju slične probleme, ali definitivno, ono, sve ono što nije dobro ne treba pustiti tako da ostane. I ovo nije dobar primjer kome ja govorim o sebi. Vjerovatno, ljudi koji imaju vremena i misle da su zaista u pravu i znaju da su u pravu, trebaju neke stvari da guraju do kraja. Kažem, brzina našeg života, posla, ne dozvoljava nam kad da se bavimo tim stvarima, ali evo, imamo udruženje koje sigurno u naše ime može pomoći svima nama da neke stvari dovedemo na mjesto koje treba da budu. Imali smo priču i o super navijaču, super fanu, kako zovu Toronta, Nav Batija, ako se ne varam, koji je sada u kući slavnih sa košarkaškim velikanima. Nije propustio ni jedan meč na domaćem terenu. Eto, vidite, to je jedna lijepa priča o jednom navijaču. Zaista ne izgleda ni opasno, ni kao huligan. On je ono što treba da bude navijač na sportskim terenima, vjeran, ne propušta ni jednu utakmicu, ima svoje mjesto, navija srcem, došao je tu, kako je rekao, prije par decenija i ne smeta mu da bude primjećen kao neko koji je zaista za primjer u svakom pogledu. Eto, odužili su mu se lijepo, ja mislim, i siguran sam da će biti dobar primjer za sve buduće navijače i tamo, a i ovam. A šta se sluša ovamo, odnosno na Radiju Titograd? Strpljivi smo, sačekat ćemo hit dana. Da, danas se sluša Željko Bebek i pjesma Kupiću sat, koja ide unatrag da vječno budeš mlada i tome slično, tako da pjesma koja će biti na festivalu, radijskom festivalu
Vodica CMC festival. Juče smo imali Zorana Predina, a sutra ćemo se potruditi da imamo jednog našeg izvođača koji će nas predstavljati na tom festivalu. Nije tajna naša Predina Nina Petković, bit će tu i to je zaista vijest koja treba da se objavi u Crnoj Gori. O tome onda iz jutra. Božo, hvala ti mnogo na razgovoru. Hvala i tebe, veliki pozdrav gledalcima Prve televizije. Želju da budu zdravi, dobri i da im iz jutra donosimo mnogo više dobrih vijesti od onih koje to nisu. A Podgoričanin Zoran Lakić već 40 godina bavi se padobranstvom. Do sada je imao više od 3000 skokova, a kao predsjednik aerokluba Špiro Mugoša redovno obučava početnike. Ističe da stručnom obukom mladi padobranci stiču veće samopouzdanje i pobjeđuju strah, te pravo uživaju u tom adrenalinskom sportu. Adrenalin, sreće, uzbuđenje, ali i strah. Pogled sa nekoliko hiljada metara visine, tamo gdje se čuje samo strujanje vazduha i otkucaj srca. Prvog skoka se sjećam kao da bi juče, znači toliko je jak osjećaj i toliko je to na mene ostavilo utisak. Ja sam počeo u, da kažem, u nekom dobu klasičnog padobranstva, znate, one desantne kupole, okrugle, sve to imalo neku svoju drugačiju draž, znači opušten nije, laga nije sve bilo, ali znači već posle toga skoliko sam znao da će to da bude moj budući sport. Od tada je Podgoričanin Zoran Lakić imao više od 3000 skokova, jer, kako kaže, padobranstvo uđe u krv. Dvije trećine svijeta smo, ja i moja ekipa, prošli po tim takmičenjima, a zaista bi izdvojio ovaj Dubaj koji je bez premca, znači lokacija što se tiče samog skakanja. Nakon iskustva dužeg od 4 decenije, Lakić kaže da se odgovornost ne smanjuje. I ako imate, recimo, kao što imamo mi ponekad avion pun početnika, znači imate 10 padobranaca koji skaču svoj prvi skok, ogromno je, znači, odgovornost je velika, tako da tu ima malo stresa, znači, i prilično je odgovorno. Čovjek jednom kad napusti tu letilicu avion, znači, prepušten je sam sebi, znači, on je taj koji rukovodi sobom i koji je zadužen da sebe bezbedno dovede do samog prizemljenja. S tim što je na nama, znači da ga maksimalno pripremimo za sve situacije koje mogu da mu se dese u vazduhu. Uvijek je, kaže, potrebna i dostupna stručna obuka, pa prostora za unapređenje znanja i sticanje novih vještina ima. Padobranstvo je toliko napredovalo da je sad, recimo, ako želite, skočite samostalno. Počnete u ponedeljak, već ste recimo u petak spremni za skok. Znači imate 2-3 dana teoretske obuke. Jedan dan je taj ljekarski pregled i mi obično to praktikujemo subota, nedjelja kad je vikend. Pa dobranstvo je, kaže, potrebno posvetiti više pažnje kako bi ovaj sport bio u rangu sa ostalima. Za sada, kaže Lakić, imaju minimalnu podršku opštine i šire društvene zajednice. Sjutra nam u goste dolazi specijalista ginekologije i akušerstva dr. Igor Jeremić. Ukoliko imate neko pitanje, pišite nam na 60 minuta sa iris@prvatv.me. Vidimo se u 17 sati.